Kažu, predaje da je u vrijeme Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem živio jedan Jevrej koji je neopisivo mrzio Muhammeda alejhi salatu vesselam. Njegova mržnja išla dotle da bi svako jutro smeće i izmet nosio poslaniku alejhi salatu vesselam pred vrata. Poslanik to nije uzvraćao. Nije uzimao smeće i nosio njemu pred vrata, nego bi to lijepo očistio i ušao u kuću osagurio. Dan po dan tako ovaj redovan bio u provociranju Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed alejhi selam redovno to čistio i nije mu uzvraćao na to. Jednoga dana kaže, nema smeća. Poslanik alejhi selam se zabrine i ode do njegove kuće da vidi, kaže, komšija, vidim, jutros mi nisi donio smeće, šta je s tobom, da nisi šta bolestan. Pa su, kaže, kasnije lijepo razgovarali o islamu i do kraja tog susreta je taj komšija postao musliman, primio islam. Lijepim poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem primjerom, gestom i odnosom prema komšiji. Isto i ja i ti, ako se lijepo odnosimo prema komšijama, nadat se da će oni prema nama se lijepo odnositi.